Beva il vino bene. Savi si cacca. Mogu da ti kažem jedan stih na vlašku. E, možda. Duško pil frumus, u kapilj indus, šukujem față, šuku daj kam brac, daj ka se jec kânte, uite kuk, uite kuk, vino la daj ka se će cuk. Šta to znači? Na srpsku. Ništa nisi razumeo toga? Ništa. Nijednu reč? Nijednu. To se obraća devojka mom. Dobro. Ti si lep dečko. Čuvaš ovce na istočnu stranu, koze na zapadnu stranu. A ja, ona mu peva. File moje, file moje, dođi da te ljubim. Opa. E, tako je.